Mostaru je održana peta regionalna ekonomska konferencija pod nazivom Mostove grad i ekonomija. Ova konferencija je ugostila eminentne ekonomske stručnjake, ali i političare kojima je zadatak bio pronaći model za izlazak iz krize. Konferenciju su otvorili predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić, ministar gospodarstva Srbije Željko Sertić i mostarski gradonačelnik Ljubo Bešlić. Glavne teme konferencije su se ticale smanjivanja zapreka u regionalnoj saradnji, te šta je to što jugoistočna Evropa može ponuditi. Nama je cilj kao asocijaciji regionalnoj upravo da udružimo te glasove, da udružimo privrednike, da ih povežemo, da se taj glas jače i bolje čuje. Konferencija u Mostaru ima i svoju simboliku, ipak nas taj most, koliko god ljudi govorili da razdvaja, nije tačno, ona se itekako povezuje. Predsjedavajući Vijeća ministara u Bosni i Hercegovini istaknuo je da ovakve i slične konferencije stvaraju nove regionalne kontakte koji su izuzetno važni. Novi regionalni kontakti su izuzetno važni zbog dvije bitne stvari. Prvo je naravno jedan novi stepen saradnje među državama u regiji koja vodi ka i pomirenju i naravno povećanju sigurnosne situacije, i ono što je u fokusu ovoga jeste pitanje ekonomije koja je u ovome trenutku najvažnija. Posebno je značajno da postoji regionalna saradnja. Ljudi iz poslovnog svijeta stvaraju zajednički pogled, ali pomalo i pritišću nas iz politike da se više nego do sada bavimo ekonomijom. Prostor jugoistočne Evrope je podijeljen. Mi smo svi relativno male ekonomije i ono što je zajedničko svima nama u jugoistočnoj Evropi, Balkanu, kako ko to voli da zove, jeste potreba da budemo dio šireg, većeg, ozbiljnijeg poslovnog okruženja i većeg tržišta. A veoma je važno i da se privrednici uključe aktivno u društveni život, a to podrazumijeva i politički život, poručeno je. Nije dovoljno da samo politika otvori vrata. To znači da privrednici moraju da kroz svoje udruženja, pre svega strukovna udruženja, jasno iskažu svoje stavove, da budu uporni u tom procesu. Ministar Šarović upozorio je na razne barijere koje se događaju u regionalnoj saradnji. Do sada je u bazi podataka evidentirano, čini mi se, negde oko 130 barijera u okviru CEFTA sporazuma ovih šest zemalja, i moram reći da je Bosna i Hercegovina bila najrevnosnija u prijavi barijera od svih članica CEFTA, ali nas su prijavljivali za određene barijere, najviše Srbiju. Na konferenciji se okupilo više od 500 sudionika iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske, Makedonije, Slovenije, Srbije i Turske.